السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون इसका आयत का तर्जुमा यह है आयत का ga ne bi učio, niti bi ga on, Allah, vama obznanio. Ja sam među vama živio dugo prije ovoga poslanstva. Zar vi onda nećete shvatiti? Ko je veći silnik od onog ko izmišlja laži o Bogu ili smatra lažnim njegove ajete? Zaista grešnici neće uspjeti. Razni detalji iz života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem smo spominjali. Danas njegova iskrenost, morali i integritet će biti spomenuti. U časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem mi nalazimo najbolji primjer iskrenosti, istinitosti, do te mjere da i njegovi neprijatelji nisu mogli da poreknu njegovu istinitost. Allah dželešanuhu je ovo objavio u ovim ajetima koje sam sad proučio i rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da im kaže: ja nisam nikada izrekao laž u bilo kojoj situaciji, vi ste svjedoci ovoga, niti kako onda ja da protiv Allaha izmišljam laži i donesem religiju koja nije od njega. U isto vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u svojim sljedbenicima: sada kada me slijedite, kada ste dali zakletvu da me slijedite, sada vi morate da budete oni koji imaju najveće standarde istinitosti. I na današnjici svi moramo da sebe ispitamo u vezi ovoga, jer ovi standardi iskrenosti moraju da budu ti naši standardi i ovo će da otvori vrata tablika i širenja istinitog islama. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govoreći na ovu temu je rekao u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: mi vidimo da i njegovi neprijatelji su rekli da je on bio sidik, iskreni, istiniti, i nikada nisu mogli protiv njega da
kažu išta i najgori neprijatelji su posvjedočili da je on iskreni bio. I kada su oni vijećali o tome šta da kažu tim ljudima koji dolaze na hadž i posjetu Kabe, pošto su govorili razne stvari, onda su rekli moramo imati ujedinjeno nešto kao protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njihov odgovor tim posjetiocima Mekke. Jedan od njih je rekao trebamo im reći da on mnogo laže i da ima taj znači kao tu karakteristiku. Nazar bin Haris je ustao, ovo se ne smije govoriti, rekao je. Rekao je, ako ovo kažeš, niko vam neće vjerovati. Ljudi će reći da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je živio s vama u svojoj mladosti i u to vrijeme ste ga smatrali najispravnijom osobom i on je najiskreniji i najpovjerenija osoba do te mjere. Sada kad je njegova kosa počela da sjedi, govori i donio vam poruku od Boga, nazivate ga znači lažovom. I tako mi Boga, on ne može biti lažov. I kada su oni znači čuli ove riječi, svi su prihvatili znači njihovu grešku i onda su počeli da smišljaju neki drugi odgovor. Zaista vrlo ispravan znači statement ovog čovjeka koji je rekao da nikada prije znači nisu ga nazvali lažovom. Kako onda da neko im povjeruje da je on sad to? Ako je cijeli život on bio nazvan iskrenim, onda kako sada da postane lažov? Isto tako kada je Heraklijes pitao Ebu Sufjana u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da li je ikada rekao laž u svom životu, Ebu Sufjan je rekao do danas nikada nije slagao. On kaže da je znači dodao to do danas te riječi kao da bi neku sumnju znači izazvao u njemu i kao da možda će lagati u budućnosti. Kao kad je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na planinu i pozvao ljude da se okupe. Ovo sam već spominjao. Ovo je znači samo spominjem ponovo da u vezi njegove istinitosti. I kada su se okupili oko njega, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako vam kažem da iza mene u toj i toj dolini se armija skupila i da vam kažem da će vas napasti, da li bi mi vjerovali? Oni su svi odgovorili, znači da, vjerovali biti. Iako ne bi bilo moguće da se tolika armija skupi, a da niko znači to ne primijeti, onda oni su znači bili spremni da povjeruju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da takav znači izgovor koji je nemoguće znači da se desi da niko drugi ne vidi. Ali pošto su to čuli da te riječi iz njegovih znači usta izlaze, oni jednostavno su to bili spremni da povjeruju. Objašnjavajući ovo, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže šta je to bilo tako da i njegovi znači protivnici su ovako se ponašali. Znači u to vrijeme znači nije bilo znači iz Kur'ana da i ovo učini da se ovako ponašaju. Šta je to učinilo znači da se ovako ponašaju prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Njegovo djetinjstvo, njegova mladost, njegovo kako je se ponašao prije toga, znači koliko se je žrtvovao za sve, kako je živio. On je znači prije znači objave on nije zabranjivao njima da obožavaju idole, ali on nikada to nije radio.
Znači, njegov način života je njima ovo prouzrokovalo da se ovako ophode. Njegov časni karakter i nisu mogli jednostavno da ga nazovu lažovom. Kao što sam spomenuo ranije, kada se je popeo na planinu u Meki i rekao da vam kažem da se armija skupila iza mene, da li bi mi vjerovali? Iako je to bilo nemoguće, oni su rekli da, mi bi ti povjerovali. I ovo su rekli zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije izrekao laž prije toga. Onda mi nikada nismo te čuli da lažeš i uvijek si bio iskren i uvijek si govorio istinu i zato ćemo ti zbog toga da povjerujemo. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako je to tako, ja vam govorim drugu istinu. Allah je jedan i pripisivati druga njemu je zlo. Znači, morate obožavati Allaha jednog i odbaciti širk. Ali kada ovo je rekao, nisu, znači, je prihvatili, oni su je odbili. Znači, moramo se ponašati na taj način da naš karakter okrene ljude prema dobru. I onda Allah dželešanu će, znači, da učini to kao što je učinio oni neprijatelji koji su bili neprijatelji poslanika Islama, su se pridružili Islamu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, Allah dželešanu je dao našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio vođa bogobojazni, mnogu pomoć. I shvatite da, o moji prijatelji, shvatite da bogobojazna osoba nikada neće biti, znači, uništena. Ako dvije skupine se sukobe, ona skupina koja je, znači, bogobojazna će dobiti pomoć od Allaha dželešanuhu. Znači, prema Allahovoj želji, Allahovom blagoslovu, ovo je bilo učinjeno u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, našeg dragog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada se pojavio, znači, u Meki ili objavio poslanstvo, Ebu Džehalova protivljenje hiljadama, znači, ljudi koji su postali opaki neprijatelji protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta je učinilo pobjedu? Zaista njegova iskrenost, njegova istinitost, njegovo čisto srce je ovo učinilo da ljudi, Allah promijeni ljude. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, Allah dželešanuhu, znači, se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ti zaista posjeduješ ogromne ekscelencije, znači, čistoću, hrabrost, milost, istinitost, sve, znači, je uklopljeno u karakter časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Skromnost, čast, iskrenost, istrajnost, čistoća, simpatija prema drugima, milost, hrabrost, opraštanje, lojalnost, sve, znači, ti karakteri su bili u časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Njegov ahlak, znači, njegova moralna ekscelencija, moralna čast. Moral nije samo sastati se s nekim, lijepo se upitati i slično. Istinski moral je manifestacija, znači, svih tih lijepih karaktera u osobi. A časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao da raširi istinu u svijetu. Onda na mnogim, znači, situacijama je pokazao te moralne karakteristike. Abdullah bin Masud radijallahu anhu prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, istinitost mora se posjedovati, jer istina vodi nas bogobojaznosti, a bogobojaznost nas odvodi u džennet. On dalje je rekao, osoba ako govori istinu i ako ispunjava tu istinu, to je istinita osoba,
a dobro se klonite laži, jer laž vodi zlu, a zlo vodi u džehennem. Ako osoba laže dok znači laže i Allah tu osobu nazove lažovom. Ako Allah nazove tu osobu lažovom, onda ta osoba ide u vatru. Ovo je znači velika stvar straha i trebamo da se bojimo od toga. Abdullah radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: laž nije dozvoljena u bilo kojoj situaciji. Neki ljudi kada se šale kažu ma šalilo smo se, ako slažu nešto u šale i kažu šalili smo se, ali ni u šali to nije znači nije dozvoljeno. Istinitost znači nas odvodi do bogobojaznosti, bogobojaznost nas vodi u džennet. Znači laži idu do zla, zlo nas vodi u vatru. U vezi istinite osobe se kaže rekao je istinu i radio je dobro, a lažovi kaže rekao je laž i učinio zlo. Alama Razi sure Tauba 119. ajet kaže: सूरह तौबा की आयत की तशरीह करते हुए 119 आयत है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन. Prijevod: ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i budite uz istinite, iskrene. U komentaru ovog ajeta Alama Razi kaže da je čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, želim da se klonim loših dijela, ali ja sam mnogo utopljen u blud, pijanstvo i krađu i laži. Znači ovo su bili njegovi karakteristika i kaže Islam ovo zabranjuje. I rekao je da vjeruje u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nema znači snage da odbaci ove svoje znači te poroke. I da je rekao je ako mi dozvoliš da ostavim bar jedan ovaj pokor svoj da on može to raditi, on će prihvatiti vjeru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, onda odstrani laž, nemoj da lažeš više. I on je rekao: u redu, neću više lagati, i prihvatio je Islam. Onda je nekomu je dao da piće i on je razmislio i rekao: ako me poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita da li sam pio, ja moram mu slagati, ili ako kažem istinu, onda će biti neka kazna. Tako da nije uzeo to piće. Onda također je bio iskušan sa bludom i slično je pomislio i nije htio to da radi. Onda isto tako da ukrade nešto, isto tako je postupio i vratio se do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: šta si ti meni naredio je zaista bila odlična stvar. Zabranio si mi laž, kada sam to prihvatio, svi ostala vrata grijeha su mi se zatvorila. I onda se iskreno pokajao. U vezi prihvatanja Islama Ebu Bekra radijallahu anhu, Umi Salma radijallahu anha prenosi i kaže: Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio vrlo blizak prijatelj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio znači poslanstvo, objavu, vođe su došli Ebu Bekru radijallahu anhu mekanski i rekli: tvoj prijatelj je postao lud.
neuzbila. Oni su rekli, on zove ljude, poziva u vjeru u tevhid, u jednog Boga i govori da je poslanik. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, da li on zaista to rekao? Oni su rekli da. On kaže, on je to govorio u svetoj džami. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu otišao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pokucao na njegova vrata. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao i rekao, o Ebul Kasim, šta sam ja čuo u vezi tebe? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o Ebu Bekre, šta si čuo u vezi mene? Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, čuo sam da čuješ, da pozivaš u Allahovo jedinstvo i da si poslanik Allaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da, Ebu Bekr, Allah me je postavio da budem pozivač i darovac radosnih vijesti i ispunio je dovu Hazreti Ibrahima alejselama i poslao mi cijelom čovječanstvu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, tako mi Allaha, nikada te nisam čuo da si slagao i zaista ti si taj kao najbolja osoba da ima da dobije poslanstvo prema tvome karakteru i ti uvijek čuvaš rodbinske veze i imaš dobra djela, onda ispruži svoju ruku da ti dam zakletvu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pružio svoju ruku i Ebu Bekr radijallahu anhu je posvjedočio istinitost i posvjedočio znači istinsku vjeru. Tako mi Allaha, Ebu Bekr radijallahu anhu nikada nije imao ni malu znači sumnju da prihvati poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao istinitog. Obećani Mesija alejhi selam kaže u vezi ovoga, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavio poslanstvo, Hazreti Ebu Bekr Sadik je tada išao u Siriju. Kada se je vratio, još je bio na putu, s nekim se znači sreo i pitao je u vezi kako je stanje u Meki, imaju li kakve znači nove vijesti i slično. To je bilo tako kako su ljudi kad bi putovali, zato što je dugo se putovalo, kad bi se vratio, pitali bi na taj način. Ta osoba mu je rekla, ima nova vijest da je tvoj prijatelj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tvrdi da je poslanik. Kad je ovo poslanik, kad je ovo Ebu Bekr radijallahu anhu čuo, rekao je, ako je to rekao, zaista je istina. Ovo je znači pokazalo kakvo je mišljenje Ebu Bekra radijallahu anhu bilo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da nije imao potrebe da uopšte nije imao potrebe da pita za druge stvari ili da traži neko čudo. Znači Ebu Bekr radijallahu anhu prije nego što je došao u Meku povjerovao je u znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda u Meki je to potvrdio i rekao, ja sam prvi od onih koji svjedoče u tvoju istinitost. Onda obećani Mesija također objašnjava koliko je važno primiti odmah poruku, a ne ići kroz argumente i to, jer poslije kada znači to bude rašireno i prošireno, nekako osoba nema toliki taj stepen, veliki stepen u vezi toga, da uvijek prvaci su u smislu ti koji prvi prihvate imaju veći stepen. Kao što je to Ebu Bekr
radijallahu anhu uradio, nije tražio nikakva čuda i neke dokaze, već je povjerovao znači poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nije to čuo ni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali je povjerovao. I obećani Mesija tu također navodi primjer Ebu Bekra, da je čuo znači to na putu i nije tražio ni dokaza ni ništa, već je znači prihvatio to. Jer je znao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada ne bi mogao da izgovori laž. I zbog ovoga je znači dobio Sidik nadimak, prepoznavajući da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je istiniti. Hazreti Halifatul Mesih prvi radijallahu anhu govori u vezi ovoga. Navodi u vezi Hazreti Hatidže radijallahu anha kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači dobio poruku i kada je sumnjao da će i kada je znao da će se mnogi biti protiv ovoga i rekao Hatidža, ja se bojim za svoj život. Hazreti Hatidža radijallahu anha je rekla, raduj se jer Allah te nikada neće staviti u tu poziciju. Hazreti Hatidža radijallahu anha, pusti ljude, ne govori šta god hoće, ti imaj svoj komfort. Ako je ovo istina, Allah te nikada neće znači dopustiti da bude drugačije, jer ti si taj koji čuva rodbinske veze, koji znači govori istinu, koji si gostoprimiv, koji imaš toliko dobrih karaktera. Hazreti Halifatul Mesih prvi radijallahu anhu kaže, ona imala 55 znači godina. Ona je bila udata za njega 15 godina. Njen testament je znači toliko bio da znači kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u takvoj situaciji bio, ona izgovorila ove riječi. I zaista da on nije imao ove znači kvalitete koje je ona navela, njene riječi ne bi bile utjeha takva. U dolini znači Ebu Talib kada su ih bojkotovali u 3. godini znači i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da dokument koji je visio na Kabi u vezi tog bojkota protiv njih, sve su znači ti insekti kao pojeli, osim ima i dalje je stajalo ime Allahovo. Ebu Talib je rekao svojoj braći zbog toga što je toliko vjerovao u istinitost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rekao tako bi Boga, Muhammed nikada nije mi rekao laž. Ebu Talib je tada otišao Kurejšijama i rekao, moj bratić koji nikada nije meni rekao laž, rekao mi je da je Allah poslao insekte da pojedu vaš dokument i samo je ime Allahovo ostavljeno. I rekao je, ako je moj bratić istinit, onda zaustavit ćete taj bojkot na njih, a ako je lažan, onda ću vam ga ja dati. Kao predaću vam ga, radite što god hoćete s njim. Oni su rekli da ovo je ispravno, uradit će po tome, i kada su inspektirali taj dokument i zaista je se desilo kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, to se je desilo i Kurejšije su znači bili postiđeni ispred svojih ljudi. Onda jednom Kurejšije su poslali Utbu kao njihovog predstavnika poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, zašto ti govoriš loše u vezi naših idola i govoriš u vezi naših predaka loše? Šta god želiš, mi ćemo ti dati, samo zaustavi se govoriti ovo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je slušao, nije govorio. Kad je Utba završio svoj govor, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači proučio nekoliko ajeta iz sure Hamim al-Sajda, gdje govori upozoravam vas kazne Ada i Samuda. Utba ga je tad zaustavio na tom ajetu
i rekao je dosta. Utba se onda vratio svom narodu i rekao je: ja znam kada Muhammed govori da nikada ne govori laž i znači bojim se da će pasti kazna na vas. Onda također Hazreti Ali radijallahu anhu kaže, prenosi da je Ebu Džehel rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: mi tebe ne nazivamo lažovom, ali odbijamo tu vjeru što si ti donio. Ahnas bin Šerid na dan Bedra je se sastao ili vidio je Ebu Džehela i da mu je rekao: o Ebul Hakam, jel ovdje nema niko ko će čuti naš razgovor? Onda mi reci iskreno, da li je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istinit ili lažov? Ebu Džehel je rekao: tako mi Boga, tako mi Allaha, Muhammed je zaista istiniti i nikada nije rekao laž. Hazreti Muslim radijallahu anhu mu kaže kako je kao zaprepaštavajuće da su neprijatelji Islama 40 godina znači bili svjedoci života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovog karaktera i svega. I kroz svoje znači riječi su uvijek potvrdili da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista bio iskreni, istiniti, najbolji čovjek, ali kada je on objavio da je njega Allah dželle šanhu poslao znači njima kao poslanika, oni su ga odbili. Hazreti Muslim radijallahu anhu kaže da znači ovi ljudi su bili nepoznati da su oni bili znači ljudi koji nisu poznavali poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa ga odbili, to bi bilo drugačije. Ali znači naseljenici Mekke gdje znači život poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio je znači otvorena knjiga za njih. Kako su ga oni onda odbili? Kako kad u svojim srcima su zaista znali da je on istiniti? Kakav je neprijatelj bio znači Ebu Džehel prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali i on je znači priznao i rekao: mi tebe ne nazivamo lažovom, ali odbijamo znači tvoju religiju. Znači i osoba koja je bila zla poput Ebu Džehela nije mogao da znači nazove poslanika sallallahu alejhi ve sellem lažovom. I njegovo srce je zadrtalo ispred takve znači laži. I znači on je rekao: mi odbijamo tvoje učenje, ali ne nazivamo te znači lažovom. Ovo znači zaista pokazuje kako istinitost, integritet poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bilo usađeno i u srcima najgorih neprijatelja Islama. Ubej bin Halef je također bio veliki protivnik poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je jednom: tako mi Allaha, kad Muhammed govori, on govori istinu i on ne laže. Znači istiniti sjaj je u tome kada i najgori neprijatelj posvjedoči istinitost nekoga. Hazreti Abdullah bin Salam prenosi da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, ljudi su žurili da ga sretnu i uzvikivalo se: Allahov poslanik je sallallahu alejhi ve sellem došao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao. Tako su govorili, ovo 3 puta su rekli. I on kaže: kada sam pogledao direktno u njegovo lice, shvatio sam da njegov izraz lica nije izraz lica lažova. Prve riječi koje sam čuo da je izgovorio su bile: o ljudi, imajte uvijek naviku da jedni druge selamite, znači sa selamom, da se pitate, hranite, da čuvate rodbinske
veze i klanjate u toku noći kada su ljudi spavaju i ući ćete u džennet. Također komentari Jevreja iz Medine. Benu Kurejza i muslimani su imali znači ugovor kao prijateljstva i u toku bitke Hazab poglavica Benu Nazir Ujej bin Ahtab otišao je kod Kab Ashad Kurejzi poglavicu znači Ebu Kurejza i pokušao je da ga navede da prekrši ovaj ugovor i da oni kao pobjede muslimane. Kab bin Asad koji je bio znači vođa Benu Kurejza i također je bio protivnik muslimana je rekao: ja imam ugovor sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem i nikada neću prekinuti taj ugovor. Ja nisam vidio u njemu ništa osim lojalnosti i iskrenosti. Ubejd bin Umeir prenosi da je neko rekao o Hazreti Omeru: zar nisi čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da ja govorim kao šale i to, ali kroz šale uvijek govorim samo istinu. I on je rekao da zaista istina je to. Bazbekin od djeda prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kao teško onima koji govore i lažu da bi se ljudi smijali radi toga. I znači također najmanje laži kroz šalu su znači zabranjene i velika upozorenje je znači rečeno. Hazreti Abdullah bin Amr prenosi da kaže kada sam god znači čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem ja bi to zapisivao da bi to znači zapamtio. Kurejši su mi rekli ti to sve znači zapisuješ i rekli su mi kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ljudsko biće, on priča u ljutnji i u sreći i on kaže ja sam onda zaustavio se da zapisujem i onda sam rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao nastavi da zapisuješ i s prstom je pokazao na svoje usta i rekao tako mi onoga ko ima znači život u svojoj ruci, moj život u svojoj ruci iz ovih kao ja ništa ne govorim osim istine i bogobojaznosti. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao zaista i treba da se to zabilježava. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio neistinu i na znači manjoj skali. Prenosi se da je Abdullah bin Amr rekao jedan dan me je majka pozvala dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u našoj kući i ona je rekla dođi vamo daću ti nešto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ju je upitao šta planiraš da mu daš. Ona je rekla ja ću da mu dam hurmu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ako znači mu nisi dala nešto onda bi laž bila zabilježena protiv tebe. Onda znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na ovakav stepen stavio istinitost. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da znači poslanikov stepen iskrenosti je bio takav da njegov narod mu je dao asadik nadimak. Uvijek je govorio o svojoj zajednici znači da ovo rade i uvijek je znači rekao da njegovi sledbenici moraju da budu istiniti, da se drže što dalje od laži i uvijek bi govorio istina dovodi do bogobojaznosti, a bogobojaznost nas vodi u džennet. I najveća istina je
da osoba govori istinu dok ga drugi ne smatraju istinitim i to je nešto najljepše u Allahu ovim znači nagradama. Jedan čovjek je doveden znači poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegova kazna je bila ubio je mnogo muslimana. Hazreti Omer radijallahu anhu je smatrao da taj čovjek treba da ima smrtnu kaznu i gledao je u poslanikovo lice i nadao se da mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da znak da ga odma znači likvidira. Kada je taj čovjek bio pušten, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: Allahov poslaniče, njegova kazna je bila da treba smrt. Poslanik je rekao: ako mu je kazna bila smrt, što ga nisi ubio? Omer radijallahu anhu je rekao: da si i okom pokazao, ja bi to odmah uradio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: poslanik se ne ponaša ili ne služi kao prevarama. Kako da mu govorim fino svojim jezikom, a da ti dajem signale da ga ubiješ? Ovo je prevara i ovo je nemoguće za mene. I dok je ovo znači uspostavio takav karakter da i neprijatelji nisu znači mogli svjedočiti protiv njega, također je ovo usadio u svoje sljedbenike da postignu najveći stepen iskrenosti. I znači danas je dužnost svakog Ahmedi muslimana da se preispitaju i da znači preispitaju svoje iskrenosti, status i da ovo poprave, da Allah dželešanuhu nam pomogne da to ispunimo. Poslije džume ću da klanjam dženazu u odsustvu od Šahida Ahmed sahiba. Supruga Mirze Naim Ahmeda preselila je u 91. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Bila je Musija, alhamdulillah, bila je kćerka Nawab Abdul Khan sahib i sahib Zadi Amtul Hafiz Begum sahiba koja je bila unuka obećanog Mesija alejhi selama. Iza nje su ostala 4 sina. Njen najstariji sin Numan piše da je bila veoma puna ljubavi prema svima, bila je izuzetno gostoljubiva, željela je proširiti svoj dom da ugosti više ljudi. Svoju ljubav je dijelila sa svima, bogatim i siromašnim. Znala je pronaći mjesto u svačijem srcu. Njen sin Rizvan mlađi piše da je posebno brinula onima koji su se suočavali s poteškoćama i također je svojoj djeci ovo isto govorila. Imala je veliku snagu, ljubav i odlučnost, što je također i Hazur potvrdio. Njena sestra kaže da je bila puna žara, strpljivosti, odlučnosti i puna ljubavi. Njena snaha također piše da je bila čestita i ljubazna i da su svi ljudi to govorili o njoj, o njenoj gostoljubivosti bez pretvaranja. Nakon što je pala, slomila je kuk i bila je onda u invalidskim kolicima. Svoju posljednju bolest znači sa saborom je bez ikakve žalbe snosila. Njena unuka kaže da bi u mjesecu jednom pročitala Kur'an do 2-3 puta. Uvijek je ostajala pozitivna i cijenila svaki trenutak života. Hazur također kaže da je uvijek vidio kako je pozitivna i da vodi računa o osjećajima drugih. Nikada ne govori ništa što bi bilo povrijedilo druge. Bila je među onim koji rade tiha djela o kojima se sazna poslije njihove smrti. Hazur se također molio da je Allah podari oprost i milost. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر